sada dobiti. Može li sve to poremetiti predizbornu kampanju, odnosno konkretno izbore koje bi, čiji bi rezultati išli ponovo u korist SNSD-a i Dodika? Pa nije će zato što su ovo lokalni izbori, zato što oni nisu toliko značajni za celokupno funkcionisanje ovih većih nivoa. Tako da trenutno ne očekujem da će imati većeg odjeka, a međutim za dvije godine, pošto imamo još dosta do toga, sasvim sigurno da će tu otežati SNSD u njihovim partnerima, mogu reći, borbu za ostanak u foteljama i opozicija u entitetu RS se poprilično budi, poprilično je opredjeljena negativno prema onome što radi Dodik, sarađuju sa zapadnim ambasadama, poprilično su pojedinci među njima opredjeljeni za određenu saradnju na nivou države Bosne i Hercegovine i nameću se kao jedan možda i bolji partner od Dodika, mada treba prema toj strani biti uvijek oprezan, jer znamo da je i SDS i PDP, da su svi oni u određenim periodima bili činioci vlasti u Bosni i Hercegovini, da nismo imali neki veći zamah, osim, kažem, u onom periodu kada je visoki predstavnik nametnuo niz odluka, kada je onda Bosna i Hercegovina krenula prema naprijed. Da. Spomenuli ste tokom našeg razgovora međunarodnu zajednicu, pojedine predstavnike. Vidjeli smo i u našem prilogu u Vijestima u 7 da odlazi Johan Zatler. Uskoro na njegovo mjesto dolazi Luigi Sorek. Kako biste ocijenili mandat gospodina Zatlera? Nešto kratko ste to ispomenuli i koliko ste upoznati sa radom njegovog nasljednika? Pa njegov nasljednik je ozbiljan diplomata. Sada koliko će on se posvetiti svom poslu u Bosni i Hercegovini ostaje da vidimo. Zatler je bio tu na terenu, radio je određene stvari, međutim, dosta je tu bilo i neke samopromocije, nekog marketinga gdje se bavi određenim, mogu reći, folklorom i pitanjima koje nisu možda u upisu njegovog mandata. Ništa se spektakularno nije desilo tokom njegovog mandata, iako on je danas, mogao sam čuti, govorio pohvalno sam o sebi u mandatu u kojem je on bio ovdje. Međutim, ne vidim da je nešto se desilo epohalno po čemu ćemo pamtiti Zatlera i zbog toga ne bi trebao biti neki pretežak na zadatak za njegovog nasljednika. Od njegovog nasljednika očekujemo da bude energičniji, konkretniji, da bude oštri prema onima koji pravi probleme unutar Bosne i Hercegovine i da se, mogu reći, manje slika, da više radi konkretne stvari. Ono zbog čega je u stvari i doveden u Bosnu i Hercegovine, to je da pomogne ovoj državi da ide naprijed. To je jedino ono što možemo očekivati. A sada, šta će se tu desiti u konačnici, ostaje da vidimo. Svakako, kada već govorimo o isteku mandata, to čeka uskoro i američkog ambasadora Michaela Murphya. Douglas Jones bi trebao preuzeti tu dužnost. Spominje se da je dobar poznavaoc Zapadnog Balkana. Šta kažete za to? Pa ja sam imao tu informaciju prije nekoliko mjeseci da će Jones doći u Bosnu i Hercegovinu. Ako se ne varam, spominje se februar. Ne mogu tačno sada da se sjetim te informacije. Za Jonesa kažu da ima slične karakteristike kao i aktuelni ambasador u Bosni i Hercegovini. Međutim, ono što se izdvaja, to ste dobro detektirali, jeste njegovo poznavanje prilika na ne samo ovom prostoru Bosni i Hercegovine, nego na Zapadnom Balkanu. Ja ne bih bio euforičan, ne bih nešto previše očekivao, jer samo se sjetite kada je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Biden došao na tu poziciju, koliko se ovdje digla euforija u Bosni i Hercegovini, šta smo sve očekivali. Međutim, prošao njegov mandat, možemo reći, onako tiho, ništa Bosna i Hercegovina nije dobila specijalno. Tako da, evo i tokom Murphyjevog mandata unutar Bosne i Hercegovine ne vidim neki veći zamah. Vidjeli smo samo to dopisivanje između američke ambasade i ovog režima u Banja Luci. To je bilo često, imali su jednu čestu komunikaciju, dok s druge strane nije to polučilo neki željeni ishod. Ok, spominjali smo mi i te sankcije koje jesu pozitivne, ali nešto, neki veći zamah nismo osjetili. Nadam se da će otići korak dalje Douglas, ali u pozitivnom smjeru, i da će on jednostavno shvatiti ozbiljnu situaciju unutar Bosne i Hercegovine, shvatiti koliko je turbulentan ovaj prostor Zapadnog Balkana. Evo, imamo situaciju u Srbiji gdje se Srbija već odavno naoružava, gdje svoje kapacitete vojne poprilično, mogu reći, jača, preusmjerava svoju vojsku prema, evo, nekim graničnim područjima, ofanzivnu, defanzivnu prema nekim drugim. I to nam treba govoriti da Srbija jednostavno ne miruje u tom segmentu. Sjetimo se Banske. Banska je
poprilično isčezla iz naših sjećanja, ali to je bio jedan separatistički čin režima u Beogradu. Naravno, Vučić odbija reći da je on učestvovao u tome, međutim, evo, svi oni koji su bili akteri tog događaja su povezani i morali su dobiti oružje od nekoga. Ne iz Tuzle, kako se pokušavalo reći, nego iz Srbije. To su neke stvari o kojima se treba povesti računa. Naravno, evo, Hrvatska uvodi vojni rok. Ne bi tu previše nešto da plašimo javnost. Međutim, jasno je da i mi se trebamo ovdje u Bosni i Hercegovini biti na oprezu. Biti na oprezu, jačati svoje vojne kapacitete, proizvoditi te famozne dronove ako ih već planiramo proizvoditi, praviti konekcije sa našim prijateljima, jačati veze na međunarodnoj sceni i naravno ne biti onako spremni da čekamo neke trenutke. Ne mislim da će se ovdje nešto desiti krupno. Međutim, bitno je da Bosna i Hercegovina nastoji jačati svoje vojne kapacitete. Ne da pristajemo da se smanjuje budžet oružanih snaga, već da nam bude prioritet evo, za neki možda sljedeći mandat 2026. godine, da nam budžet oružanih snaga bude prioritet. Jedan od uslova za formiranje vlasti. Ukoliko nas pitaju zbog čega, pa samo se okrenemo u regionu. Pa evo, ako uzmemo u obzir i Kosovo također nabavlja određene dronove, jača svoje vojne kapacitete, iako zvaničnu vojsku faktički i nema. Svi se bave tim sigurnosnim aspektom, jedino se Bosna i Hercegovina ne bavi. Tako da se nadam da će evo, novi ambasador u Bosni i Hercegovini, američki ambasador u Bosni i Hercegovini, sagledati činjeničnu situaciju trezveno i da će vidjeti da Bosna i Hercegovina se poprilično nalazi u opasnosti i da joj na neki način treba pomoć. Ali prijateljska i konkretna pomoć, a ne ona pomoć od koje neće imati koristi. Svakako. Spomenimo još kratko zemlje regije, vladu Crne Gore, rekordan broj ministarstava i saradnja bošnjačke stranke s proruski orijentisanim političarima. Kako će sve to funkcionisati? Pa ja sam evo imao informaciju, sjetit ćete se i gostovanja. Imao sam priliku gostovati zajedno sa gospodinom Ibrahimovićem u programu Hayat televizije 7+, je također bio u pitanju nekoliko dana nakon izbora u Crnoj Gori. I tada sam naglasio da postoji određeni problemi unutar bošnjačke stranke, da se zahtijevalo od tadašnjih ljudi koji su na čelu da isposluju pod navodnicima, mogu reći dobre pozicije, da isposluju na način koji odgovara bošnjačkoj strani, zato što su Bošnjaci imali historijski uspjeh na prethodnim izborima. To se nije desilo u tom trenutku. Napetost je rasla, došlo je do pucanja bošnjačke stranke. Uvijek je loše kada dolazi do pucanja nekog političkog faktora koji je ozbiljan, koji je dugo na političkoj sceni. To je, nažalost, se desilo. Međutim, šta se dalje dešava u kontekstu Crne Gore jeste da imamo tu bošnjačku stranu koja je prihvatila vlast. Naravno, Bošnjaci moraju i trebaju biti u vlasti, ali ne po svaku cijenu. Ne može se dovoditi u koliziju situacija u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Kaže se, pa evo i u Bosni i Hercegovini sa negatorima genocida sarađuje. Mi ovdje po Ustavu, po Daytonu, po slovu Daytona, moramo da sarađujemo onim koji su bili dio UZP-a, koji su podržavali UZP i koji su počinili genocid. Međutim, u Crnoj Gori je konstelacija odnosa drugačija, to je građanska država i tu nije nužna. Naprimjer, Hrvatska stranka nije učestvovala u ovom novom sazivu. Pitanje je da li će ovdje biti Bošnjaci iskorišteni za neke interese Beograda. Da li će oni biti tu samo paravan? Evo, ono, imamo i Bošnjake, to je jedna multietnička vlada. Međutim, cilj je postignut velikosrpske stranke, proruski orijentirane stranke su u vlasti. I sada se daje jedan veliki teret bošnjačkoj BS-u, bošnjačkoj stranki, gdje se traži od njih da oni budu osigurač pod navodnicima i da oni brane sada građansku Crnu Goru. To nije dužnost Bošnjaka pod broj 1 u Crnoj Gori, da se oni konfrontiraju zbog ovih određenih stvari, ali oni su morali da budu svjesni toga da će se od njih očekivati sada da oni moraju da neutraliziraju taj loš imidž koji ima aktuelna vlada i da se moraju boriti evo sa tim nekim, mogu reći, retroaktivnim politikama koje su podržane iz Beograda i iz Moskve. Biće teško bošnjačkoj strani, kažem, u predstojećem periodu.
općenito imamo jedno neslaganje premijera i predsjednika u Crnoj Gori. Spasić i Milatović, jučerašnji stranačke kolege, prijatelji, nisu u dobrim odnosima. Milatović nije bio za ovakvo formiranje vlasti, Spajić jeste. Očekuje nas, mogu reći, turbulentno jesen u Crnoj Gori. Međutim, mi smo u Crnoj Gori u posljednjih 3-4 godine navikli da je stalno turbulentno i da imamo političke prevrate, tako da to nije ništa za neočekivati. Hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu. Hvala vam za vaše večerašnje analize. Hvala vam. Hvala lijepo. Toliko za večeras, poštovani gledaoci. Svakako i dalje ostanite uz program Hayat televizije i portal hayat.ba. Hvala za pažnju i doviđenja.